Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zahvaljujemo uzvišenom Allahu dželle šanuhu što nam je omogućio da prepostimo još jedan dan. Zahvaljujemo uzvišenom Allahu dželle šanuhu što nam je dao zdravlje i mogućnost da izvršimo i ovu dužnost. I zahvaljujemo uzvišenom Allahu dželle šanuhu što nas nije iskušao iskušenjima koje ne možemo podnijeti. Ono što moramo znati i o čemu nas Kur'an jasno obavještava, da su iskušenja, nedaće, nevolje, problemi u nama samima i oko nas sastavni dio ovoga svijeta. Sastavni dio dunjaluka na kojem mi živimo i da smo mi istvoreni da bismo bili iskušani. Kaže uzvišeni Allah dželle šanuhu: "Huwa alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Stvorio je i smrt i život da bi vas iskušao ko će ljepše od vas raditi. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ. Mi ćemo vas sigurno dovoditi u iskušenje sa strahom, sa glađu, sa gubitkom imetka, gubitkom života i slično. Obeširi sabirin. A ti obraduj one koji su strpljivi. Prema tome, iskušenja su neminovnost i ona se događaju u nama samima, što znači da se čovjek nekad razboli, nekada desi se da povrijedi se i slično. Desi se u našim porodicama, desi se u našim imecima, u prirodi oko nas, kao što su bile ove prethodne poplave, u nekim mjestima budu zemljotresi i slično. Sve to Allah dželle šanuhu određuje smjerom i sve te nesreće i nedaće ne uništavaju život na ovoj zemlji, što je također dio Allahovog kadera. Nijedna nesreća, nijedna nepogoda ne zadesi čovjeka, niti okolinu njegovu, a da nije smjerom data čovjeku. وَكُلَّ شَيْءٍ خَلَقْنَاهُ بِقَدَرٍ. I sve smo stvorili sa mjerom. I sve stvaramo sa mjerom. Prema tome dešavaju se nesreće, ali ne unište čovjeka do određenog roka. Dešavaju se nesreće u prirodi, ali ne unište život na ovoj zemlji do određenog roka, dok se ne desi veliki događaj koji je uzvišeni Allah dželle šanuhu najavio, a to je kraj ovoga svijeta koji će biti najveća nevolja koja će zadesiti ovaj svijet od njegovog stvaranja. Kako vjernik da se postavi u odnosu na nesreću i nevolju koja ga zadesi? Prvo, čvrsto vjerujemo da sve što se dogodi nije nas moglo zaobići, a sve što nam se ne dogodi, a htjeli smo, nije moglo da se dogodi. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisu koji prenosi imam Tirmizi u svom sunenu od Abdullaha ibn Abbasu, gdje ga uči tevhidu, gdje ga uči ispravnom vjerovanju, jasno mu kaže: وَمَا أَصَابَكَ لَمْ يَكُنْ لِيُخْطِئَكَ. Ono što te je zadesilo nije te moglo zaobići, nije moglo da se ne desi. I mi u to vjerujemo, bez obzira na sebebe, bez obzira na uzroke, ko je kriv, šta je kriv. Kad se desi, desilo se Allahovom voljom. I u mjeri u kojoj je On odredio da nam se desi i da nas iskuša i svoje mudrosti. I svoje mudrosti. To je prvo u šta vjerujemo. Drugo, svako iskušenje ima svoju mudrost. I nije svako iskušenje i svaki problem loš za nas. Ne. Allah dželle šanuhu svome robu nekada na ovome svijetu daje iskušenja da bi mu grijehe oprostio. Nekada da bi ga sebi vratio. Koliko ima ljudi koji bi u blagodatima zalutali s pravog puta skroz. Zaboravili bi na Allaha dželle šanuhu, zaboravili bi na vjeru, zaboravili bi da trebaju umrijeti, da treba stati na sudnjem danu pred gospodara svog, a onda im se desi iskušenje i tu ih povrati.
to im upali lampicu i oni se vrate gospodaru svom. I zbog toga nije sve što nam se desi od iskušenja, nedaća i belaja loše za nas u konačnici. Allah dželešanu zna samo tajne svoga kadera. Allah dželešanu zna tajne svoga kadera i niko drugi osim on. I zbog toga kad nekome nešto da od iskušenja, neka zna da je s mudrošću. Allah dželešanu kaže وَعَسَا أَنْ تَكْرَهُ شَيْئًا وَيَجْعَلُ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا. Možda nešto ne volite, a Allah je u tome veliko dobro dao. Treće, treba da znamo, kad nas to zadesi, da treba da tražimo izlaz iz tog iskušenja propisanim načinima. Nije nam naređeno da se prepuštamo nedaćama, nevoljama, bez ikakve reakcije od nas. Ne. Nego, kako kažu naši učenjaci, borimo se kaderom protiv kadera. Šta to znači? Kad nas zadesi nevolja, kad nas zadesi nesreća, kad nas zadesi bolest, dužni smo da ustanemo, da tražimo rješenje za tu bolest i to je dio kadera. Kao kad smo gladni, jedemo da bismo otklonili kader gladi kaderom jedenja. Kad smo žedni, žeđ je kader, Allahova odredba na ovom svijetu, ali tu odredbu rješavamo pijenjem vode. Tako isto kad nas zadesi nesreća, zadesi nas nevolja. Tražimo rješenje za tu nevolju u onome što je Allah dželešanu propisao. Četvrto, najbolje rješenje, najjače rješenje za svaku nevolju jeste dova uzvišenom Allahu dželešanu. Najbolji uzrok je upravo to. Amman yujibul mutarra idha da'a. Pa zar se neko drugi može odazvati dovi nevoljnika kad ga doziva osim on? Znači ne može, on je taj koji se odaziva nevoljniku. Naši učenjaci bilježe jedno kazivanje koje je povezano sa ovim ajetom. U davna vremena ljudi su putovali kroz pustinje na devama, na konjima i slično. I čovjek je tako naišao i presretnu ga drumski razbojnici. I jedan od njih odluči da ga opljačka, ali i da ga ubije. Pa kaže njemu čovjek, u redu, evo uzmi sve, nosi sve, zašto moraš da me ubiješ? Kaže, ne, zbog takav je običaj, zbog sigurnosti, ja to ne smijem tebe pustiti živog. I čovjek u takvoj jednoj nevolji ne zna kuće, ne zna šta će. I da viče nema kome. Kaže, bil ti meni nešto dozvolio? Kaže bi. Mogu li ja prije nego što me ubiješ da klanjam 2 rekata i onda radiš šta hoćeš? Kaže, može. I čovjek klanja 2 rekata i sjeti se ajeta. Kaže, od straha sve sam bio zaboravio osim jednog ajeta. Amman yujibul mutarra idha da'a. Pa ko se odaziva dovi nevoljnika kad ga doziva osim on? I ja dignem ruke posle namaza i kažem, gospodaru, ja sam u nevolji, odazovi se. Ni završio dovu nisam, okrenuo sam se, čovjek na konju je došao i razbojnika kopljem ubio. I ja sam izašao i sa imetkom i nisam više čovjeka vidio. Kazivanje spominje Ibnul Kajim u svom dijelu Otrov i lijek i govori nam upravo o tome da uzvišeni Allah dželešanu kada hoće da pomogne nevoljniku, nema prepreke. Između Allaha dželešanu i čovjeka, kad mu uputi dovu, udu'uni estajib lekum, molite me, ja ću vam se odazvati. Molim Allaha dželešanu da nam se smiluje i da nas ne iskušava iskušenjima koje ne možemo podnijeti i da bude blag prema nama i primi nas u okrilje svoje zaštite i milosti. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.